Сега, нешто ќе го користиме и видео од зидот. Дали може јас тебе да ти кажам имиња на, па може слободно да речам познати македонци, а ти да ми кажеш дали мислиш дека се спортисти или политичари? Ајде. Ама, сакам да ми кажеш и разлог, значи, зошто мислиш? Важи, ali moraš znati da ja nemam pojma знаеме, ni o politici, ni o sportu, tako da sam našao pravog. Готово, договорено. Вака, што мислиш, спортист или политичар Амди Байрам? Kako? Амди Байрам. To je sportaš 100%. Čekaj, dobro. Što igra? Futbal je. Futbol igra? I to grub igrač, neki Andi Bajram, lomi ga, klizeći u odbrani igra. Aha, dobro, čekaj. Stoj, da vidime da li je sportist ili političar. Političar! Ja se izvinjam. Сега može. Meni je zvučao onako centar half. Така, окей, одиме понатам. Величе Шумуликовски. To ne mogu ni ponoviti. Величе Шумуликовски. Meni to liči kao na pjesnik neki, Veliče Šumolikovski. Така ти делува? Da, neki stari, ruski Колку години има од прилика? Po 150. Да видиме. Jedan od najpopularnijih fudbaleri, barka i Twitter zajednicата. Dobra igra, još samo da sam kontra bi pogodio. Ej, ova. Ajde. Sportist ili političar Ljubomir Frčkovski. Frčkovski zvuči kao sportaš, ali u badminton, recimo Frčkovski, nešto tako. Ili stoni tenis. Ono nas... Ej, 0-3 si za sve. Čekaj. Sportist ili političar Muarem. Pa što ponavljaš, čuo sam dobro. Muarem. On ti je kao Duran. Znam i sigurno, ja znam gdje on ljetuje. U Baden-Badenu. Da, i Novak mu je omiljeni režisjer. Така. A on je, šta, sportaš ili političar? Muarem. Može biti, ne znam, on je onako neki, ili to muškarac ili žena? Šalim se. Ja mislim, ajde reću sada da je sportaš. Muarem, ono lijevo i desno krilo igra u isto vrijeme. Futbol znači. Da vidime. Majstore! I sigurno igra i sa lijevom i sa desnom nogom isto. To Muarem, njemu svejedno. All round igrač je ovo. I zadnjo, znači posljedno odime za Đura. Gordana Jankulovska. Gordana Jankulovska. Mnogo važno ime tuka. Onda je političarka, sigurno. Što ravoti? U koje ministerstvo je? Jankulovska Gordana. Gordana Jankulovska za saobraćaj. Tuka si nekada. Ja sam blizu za odbranu i zaštitu, ne? Za napad. Ozbiljno. Ministarstvo za napad. Unutrašnji poslovi. Tako li je? Doduša, сега je smeneta.